Na ulazu u Opovo iz pravca Pančeva gradi se još jedan proizvodni pogon. U pitanju je firma Novaković d.o.o. koja se bavi proizvodnjom montažnih hala. Završetak izgradnje i početak proizvodnje sa zapošljavanjem 10 do 15 radnika planiran je do kraja godine, a u perspektivi se planira proširenje proizvodnog pogona i dupliranje broja zaposlenih. Gradilište su obišli predsjednik opštine dr. Zoran Tasić i odbornik Skupštine opštine Opovo Miloš Markov i tom prilikom je Tasić istakao opštinu Opovo kao sredinu sa prepoznatljivim privrednim ambijentom za investiciona ulaganja. Trenutno se nalazimo na gradilištu privatne firme Novaković d.o.o. Došli smo ovde da obiđemo danas radove na izgradnji nove proizvodne hale. Iza nas će biti fabrika za proizvodnju montažnih hala. U razgovoru sa vlasnikom firme dogovoreno da se u prvoj fazi, znači do kraja godine, bude zaposleno između 10 i 15 radnika. Hala ima negde blizu 500 kvadrata i u perspektivi je da ova hala u budućnosti ima do 1000 kvadrata i zaposleno oko 30 radnika. Još jedna investicija kao dokaz naših obećanja pre 4 godine da ćemo se baviti privrednim razvojem opštine Opovo i da nam je osnovni postulat otvaranja novih radnih mesta. Ovo je samo dokaz da je opština Opovo jedna od interesantnih opština gde ljudi zaista prepoznaju privredni ambijent za investiranje i otvaranje novih radnih mesta i za počinjanje svog posla. Nadležni u lokalnoj samoupravi kažu da su zadovoljni dosadašnjim privrednim investicijama i da će se ovaj trend pozitivno nastaviti i intenzivirati sa izgradnjom autoputa koji će prolaziti kroz teritoriju opštine Opovo.